Da li biste vi htjeli da vas ja liječim koja nisam imala dana prakse? Da li biste pristali da vi budete moj pacijent? A svi ćemo jednog dana biti pacijenti. Liječit ćemo njih, liječit ćemo njihove najmilije. Ja ne želim da budem nesposoban ljekar. Ovo su pitanja studenata kojim i dalje nije dozvoljen ulazak u javne zdravstvene ustanove. Najavili su održavanje protesta 2. marta, a za BHRT kažu da bi to moglo uslijediti i ranije. 6 mjeseci pišemo dopise, molbe, zahtjeve, jer imamo 6. godinu studenata, to su ljekari za 6 mjeseci, koji trebaju za mjesec dana da počnu sa kliničkim stažom. Ovo trenutno sad što radi te osobe, to je ubijstvo obrazovanja i jednostavno stvaraju nesposobne ljekare za budućnost. Mi opet sa fakulteta molimo u ime menadžmenta fakulteta, svojih studenata, da direktori javnih ustanova, koji su opet, kažem, članovi kriznog štaba, izvrše određene izmjene i apeluju da se studentima dozvoli obavljanje kliničkog staža. Da je na snazi apsurd i prebacivanje odgovornosti, dodaje Alisa, je činjenica da u gradovima poput Sarajeva studenti imaju praktičnu nastavu u bolnicama. Tuzlanski budući ljekari su odbijeni kada su ponudili svoju pomoć u borbi protiv pandemije. Iz UKC-a kao razlog navode pravne prepreke. Nadam se da će februar mjesec biti povoljni i mi ćemo sve sa svoje strane učiniti da obezbijedimo minimalne uslove da se počnu održavati, znači klasične vježbe na nastavno-naučnoj bazi, a UKC je najveća nastavno-naučna baza. Dok iz UKC-a navode da će sve ovisiti od epidemiološke situacije, studenti podsjećaju članove kriznog štaba da se ljekar ne postaje online. Upozoravaju da razmisle kakve ljekare možemo imati u budućnosti.